Izjasnite se o budžetu profesionalno i odgovorno, ako je moguće, oslobođeni stranačke ostrašćenosti. To od Skupštine traži vlada na početku rasprave koja je probila sve zakonske rokove. A kakav budžet nude? Podsticajan, pošto obezbeđuje podršku privredi, industrijskom razvoju, izvozu i predviđa realizaciju značajnih infrastrukturnih projekata. On je takođe štedljiv, jer smanjuje javnu potrošnju. Budžet je stabilan, budžet je socijalno odgovoran, jer pruža neophodnu državnu zaštitu ugroženim slojevima stanovništva. Vlada nudi deficit državne kase ograničen na 4,1% bruto domaćeg proizvoda. Kako kažu, budžet predviđa da se smanji javna potrošnja, odmrznu plate i penzije i obezbedi novac za sva zakonom propisana socijalna davanja. Ovaj budžet zaista zahteva socijalnu koheziju, to je njegova osnovna pretpostavka i zato vas molim da u danu za glasanje, bez obzira sa koje strane bili, podržite ove zakone. Opozicija nije ubeđena da je budžet dobar. Vi od nas tražite, mimo budžetske rezerve, mimo svih diskrecionih prava, da 5% menjate aproprijacije kako hoćete, znači da 40 milijardi trošite, a da mi ne znamo, i to što vam je ovo sedmi budžet ne govori da ste ga radili na 4 meseca, jer ste nam u novembru dali da overimo ono što ste potrošili tokom čitave godine. To je prava statistika i prava računica. Nema od toga ništa. Još niste definisali ni osnovne pozicije kuda će autoput izaći iz Beograda. Samo zamajavate građane Srbije, a sad vam malo to pa pričate da ćete raditi parče autoputa oko Mrčajevaca. To je vrlo važno, znate, gospodin Šutanovac kad ode u Tazbinu da kaže evo počinjemo autoput, pa ćemo početi tamo 20 metara, je tako? LDP tvrdi da je budžet sve osim razvojni, a premijera posebno kritikuju zbog ocjene da je vlada svojom ekonomskom politikom sačuvala dostojanstvo građana. Bosna i Hercegovina 400 evra, možemo da pogledamo i neke zemlje za koje se nadamo da ćemo se ugledati na njih, kao što je Češka 946 evra, Nemačka 4281 evro bruto, kao je tako najveća zemlja. Pa kakavo je to dostojanstvo? To bih ja voleo da znam. U odnosu na šta? U odnosu na Crnu Goru u kojoj je prosečna plata 477 evra. A kod nas 320. U odnosu na prošlu godinu, vladajuća većina ovog decembra je mirna. Za budžet će glasati i poslanici Saveza vojvođanskih Mađara. Glasat ćemo za ovaj budžet, za ovaj predlog, jer se prvi put desilo da vlada Republike Srbije uputi u skupštinsku proceduru predlog koji je u skladu sa Ustavom Republike Srbije. U polupraznoj sali uz budžet se raspravljaju izmenama zakona o penzijama, a ministarki financija opozicije zamerila što u svom izlaganju o tim izmenama nije rekla ni reč. Vlada je povukla iz procedure zakon o platnom prometu. Budžet bi morao da bude usvojen do srede u ponoć.